Četvrti delegat je tu prisutan, to je Jugoslav Brdar. Tako je dogovoreno i ja se nadam da će biti tajno glasanje, nikad ne možete sa sigurnošću tvrditi, ali to je prijedlog Socijaldemokratske partije i one priče da ćemo mi dati HDZ-u. HDZ ima tri koje ne može niko im osporiti jer imaju toliki broj da izaberu tri. To je iz Doma naroda federalnog parlamenta, a ovo što SDP i ova grupacija oko SDP-a ima četiri dovoljno i sigurno da mogu izabrati jednog i to će biti predsjednik Socijaldemokratske partije kantona 10, general Jugoslav Brdar.